Savezna Republika Njemačka i Bosna i Hercegovina još od 2010. godine sarađuju na području održive energije kako bi Bosna i Hercegovina ispunila obaveze definisane ugovorom o energetskoj zajednici i drugim međunarodnim obavezama koje se odnose na oblast energije i klime. Realizacija projekta Dekarbonizacija energetskog sektora u Bosni i Hercegovini, koji GIS provodi u ime Njemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj u saradnju sa Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, trajala je 3 godine. U periodu 2020-2023. godina kroz projekat ostvareno je postepeno provođenje mjera dekarbonizacije u Bosni i Hercegovini, uključujući i praćenje implementacije nacionalnih integrisanih energetskih i klimatskih ciljeva. Zahvaljujući projektu izrađen je nacrt integrisanog energetskog i klimatskog plana Bosne i Hercegovine koji je prošao proces konsultacija i dostavljen energetskoj zajednici na pregled. Također pripremljeni su i nacrti entitetskih, energetskih i klimatskih planova, nacrti programa obnove stambenih zgrada za oba entiteta. Ažurirana je strategija obnove zgrada u Federaciji Bosne i Hercegovine. Više od 30 zakonodavnih inicijativa uvedeno je na različitim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, unaprijeđujući pravni okvir za implementaciju obnovljive energije, zajednice obnovljive energije, aukcije obnovljive energije, sheme podrške obnovljivoj energiji i energetsku efikasnost, uključujući ažuriranje pravilnika minimalnih zahtjeva za nove zgrade i gradnju koja podrazumijeva izvođenje obimnih građevinskih radova, energetske audite i certificiranje u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u skladu sa zakonskom procedurom. Entitetski pravilnici o aukcijama električne energije iz obnovljivih izvora i pravilnici o zajednicama obnovljive energije pripremljeni su uz podršku projekta kao osnova za bržu energetsku tranziciju. Izrađeni su i poslovni planovi za projekte zajednica obnovljivih izvora energije u 2 jedinice lokalne samouprave. Zahvaljujući projektu, javne institucije danas imaju neophodne alate za izvođenje programa energetske efikasnosti namijenjenih renoviranju stambenih zgrada. Istovremeno, projekat je promovisao usvajanje inicijativa za obnovljivu energiju i podsticao inicijative usmjerene na građane u oblasti decentralizovanog snabdijevanja energijom. Dino Kapo, predstavnik je stanara sarajevske nedavno utopljene zgrade od 77 stambenih jedinica, koja je do tada imala azbestnu fasadu i bila daleko od energetsko-efikasnog objekta. Prije početka građevinskih radova urađen je energetski audit, odnosno analiza postojeće potrošnje i energetskih osobina zgrade, kojom je određena isplativost mogućnosti uštede energije. Zgrada je obložena 13,5 cm stiropola. Ja sada imam stan 62 kvadrata, znači u 2 velike prostorije, znači više od pola stana, znači ja sam radijator izbacio. Idemo ka Europskoj uniji, znači približavam se standardima, znači Europske unije koji će nekad doći, pa ako nas zakači, bar ćemo naša djeca u ovom objektu biti zadovoljna sa tim dijelom onaj koji ovaj objekat ima. Znači prvi objekat u gradu Sarajevu koji ima taj kompletan audit. Šefika i Ahmed Liha stanari su susjednog, također utopljenog nebodera. Za život u energetskoj efikasnoj zgradi imaju samo riječi hvale. Grijanje stvarno nekad moramo smanjiti ili isključiti grijanje, a ljeti je ugodno. Nema one vrućine, isparine. Osjećaš se ljepši, ljepši život. Sve je ljepši. Ja preporučila svima da izdvoje neka sredstva da se dogovore, da urade se fasade. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine formiralo je namjenske organizacione jedinice zadužene za modeliranje energetskog i klimatskog scenarija i praćenje ciljeva dekarbonizacije. Projekat je poboljšao međusektorsku koordinaciju na različitim administrativnim nivoima, što je rezultiralo poboljšanim strateškim planiranjem i snažnijim pravnim okvirom koji promoviše energetsku efikasnost i obnovljivu energiju. Projekat je podržao planiranje i implementaciju strategija dekarbonizacije, energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije putem digitalnih rješenja, te izradu alata za procjenu ponuda na aukcijama obnovljive energije i praćenje mjera energetske efikasnosti. U okviru projekta za općinu Novo Sarajevo i grad Prijedor izrađen je geografski informacioni sistem GIS, platforma energijske efikasnosti stambenih zgrada. 6 vodećih sektorskih institucija sada efektivno koristi digitalni informacioni sistem energetske efikasnosti za strateško planiranje i praćenje napretka.
komšija Milovan opet radi na kući. Stavlja fasadu i mijenja. Uspješno je realizovana i prva javna kampanja o energetskoj efikasnosti u stambenim zgradama pod nazivom Domaćinski s energijom u saradnji sa Fondom za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske. I Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine uvele su novu web aplikaciju za izračunavanje potencijalnih ušteda energije i investicija i emisija CO2. Kalkulator Motivator jednostavna je internetska aplikacija pomoću koje građani mogu procijeniti troškove, ali i saznati o potencijalnim uštedama financija i energije te smanjenju ugljičnog dioksida. Unosom osnovnih informacija o objektu otvara se polje odabira 4 željene mjere energetske efikasnosti. Praćenjem jednostavnih koraka u aplikaciji moguće je dobiti procjenu cijele investicije za stambeni objekat. Kalkulator je baziran na budžetskim uštedama u tipičnim grijanim objektima definisanih tipologijom stambenih zgrada u Bosni i Hercegovini. 87% stanovništva u Republici Srpskoj danas je informisano o energetskoj efikasnosti i beneficijama u svojim domovima. Tokom kampanje zabilježene su brojne impresije na digitalnim medijima, a povećan je broj pratilaca i interakcija na društvenim mrežama. Novo izrađenu web stranicu Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske posjetilo je 8710 građana u toku kampanje. Tokom protekle 3 godine uz podršku projekta organizovani su brojni događaji na temu energetske tranzicije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa nadležnim institucijama i organizacijama. Značajan je i doprinos projekta u održavanju energetskih samita u Bosni i Hercegovini, tokom kojih su domaći i inozemni stručnjaci imali priliku razmijeniti iskustva u oblasti dekarbonizacije energetskog sektora. Uključenost žena bila je neizostavan dio projekta. Ja mislim da perspektiva žena već jest prisutna u cijelom lancu vrijednosti u energetskom sektoru. Međutim, upitno je koliko je prisutna prema javnosti. Drugim riječima, možda smo malo glasnije u pozadinskim segmentima, odnosno onom back office ili savjetodavnom dijelu, što smatram da je jednako bitno kao i ovaj front line dio u kojem vi zapravo komunicirate prema javnosti. Više od 300 općinskih i kantonalnih uposlenika te predstavnika javnih komunalnih preduzeća obučeno je za praćenje i verifikaciju ušteda energetske efikasnosti. Stručnost u isplativim tržišno zasnovanim shemama poticaja, energetskim konceptima za zajednice i pojednostavljenju licenciranja za projekte obnovljive energije steklo je više od 35 javnih institucija. Uspjeh ovog projekta zabilježen je aktivnim učešćem i saradnjom različitih zainteresovanih strana. Projekat dekarbonizacija energetskog sektora u Bosni i Hercegovini završava se krajem 2023. godine. Njemačka savezna vlada nastavlja saradnju sa Bosnom i Hercegovinom u oblasti energetske tranzicije kroz već započeti projekat Akcija zajednice za energetsku tranziciju u Bosni i Hercegovini u cilju osnaživanja općina i privatnih sudionika u prihvatanju svojih uloga pokretača u implementaciji energetske tranzicije na lokalnom nivou.